Članovi odruženja logoraša grada Mostara pažljivo su skoro dva sata pratili presudu Radovanu Karadžiću, sada već osuđenom ratnom zločincu. Evo njihovih reakcija nakon izricanja presude od 40 godina zatvora. Ne možemo biti zadovoljni, nikad žrtve ne mogu dobiti satisfakciju ovakvim metodama i ovakvim presudama. Ali ja kao čovjek i kao građanin mogu biti donekle umiren, zato što se ovaj čin i događanja u Bosni i Hercegovini koje je činila vlast pod Radovanom Karadžićem obnarodovala i ušla su u historiju događanja i prljavih ratova sa genocidnim namjerama i zločinima prema narodima koji nisu iz moje kategorije. Ovo moje uslovno. Dakle, ovaj je čin Haag, ovim činom Haag je opravdao svoje postojanje da je obnarodovao sve ovo što se dešavalo. To je jedan Tolemir dobio doživotni zatvor. Onaj koji je najodgovorniji za sve što se je dešavalo od 92. dobiti 40 godina. Ako znamo kako se deša, šta se deša na drugostepenom sudu, znači da će Radovan Karadžić za 15-20 godina izaći zatvor. A oni iz Srebrenice neće nikada. Najmanje što se je trebalo desiti, to je doživotni zatvor. Ako su već drugi osuđivani, kako može onaj koji je svima njima naređivao i rukovodio sa svim ovim zločinima dobio 40 godina? Ma ovo je za mene jedna sramotna presuda Haškog suda. Stvarno se nisam nadao, jer on je trebao biti osuđen, iako je određena, iako je to zakonito, ova doživotna robija. Međutim, nisu se udostojili ili valjda su imali materijala toliko za tu presudu. Ja sam lično nezadovoljan ovom odlukom. Građani Mostara također nezadovoljni presudom Radovanu Karadžiću. Pa malo je dobio, malo. Ja bi to do kraja, ono, ali dobro, opet 40 godina vjerovatno neće ni doživiti. Nisam emocije sredila, ne mogu sada pričati. Pa to nisam nešto zadovoljan, ali šta to sad vrijedi, zadovoljan, nezadovoljan. Nisam zadovoljan, ako je satisfakcija neka, zna se šta je uradio, doživotno je trebao biti osuđen. Ne znam, nisam pratio, ali rekuše 40 godina. Ali ako bude 40 godina, da mu ne budu smanjivali, ajde. Što se tiče kazne, pa vrlo je nebitno koliko je osuđen. Vrlo nebitno. Koliko je razradio ovu državu, omladinu, mlade generacije i tako te stvari. Podsjetimo, ovo je prvostepena nepravomoćna presuda na koju je zakonom omogućeno pravo žalbe. Sudsko vijeće Haškog tribunala izreklo je da Radovan Karadžić nije kriv po prvoj tački optužnice, koja ga je teretila za genocidnu namjeru u 7 opština: Foča, Bratunac, Ključ, Prijedor, Sanski most, Vlasenica i Zvornik.